Direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović rekao je da u vreme pandemije nije došlo do ozbiljnijih oscilacija na tržištu rada, da je situacija stabilna i da se beleže i pozitivna kretanja. Svi indikatori koji oslikavaju tržište rada idu u prilog tome da je došlo u drugom kvartalu ove godine do smanjenja stope nezaposlenosti, koja sada iznosi 11,1%. Ona je smanjena u odnosu na prvi kvartal. S druge strane, broj lica na evidenciji Nacionalne službe za prvih 9 mjeseci je smanjen za oko 3% u odnosu na isti period prethodne godine, rekao je Martinović. Dodao je da je posao od početka godine dobilo 11% više nezaposlenih u odnosu na isti period prošle godine. Možemo da kažemo da nemamo nikakve ozbiljnije potrese, bez obzira što poslodavci posluju već gotovo 20 mjeseci u otežanim uslovima, kazao je Martinović. Poručio je da su mere vlade dale dobre efekte, da nije bilo otpuštanja i da je obezbeđena stabilnost privrednog poslovanja, kao i da su zaštićena postojeća radna mesta. Ono što ide u prilog činjenici je da smo mi u jednom progresu, jesu podaci koji ukazuju da poslodavci sve više imaju potrebe za zapošljavanjem, nezavisno od mera koje je vlada preduzela, nezavisno od subvencija koje daju Nacionalnoj službi i drugi državni organi, mi smo u ovoj godini imali oko 30% više zahteva za posredovanje u zapošljavanju, veću tražnju za 30% za nova radna mesta u odnosu na isti period prethodne godine, istakao je Zoran Martinović. Dodao je da je za subvencije Nacionalne službe za zapošljavanje izdvojen budžet od 5,7 milijardi dinara i da će do kraja godine biti potrošen u potpunosti. Verujem da ćemo uključiti oko 20.000 nezaposlenih lica u različite podsticaje i subvencije za zapošljavanje do kraja godine iz budžeta, naglasio je direktor Nacionalne službe za zapošljavanje. Govoreći o programu Moja prva plata, Martinović je naveo da je u ovogodišnjem ciklusu tog programa učestvovalo više od 8.700 poslodavaca i da su u tome više zastupljeni domaći nego strani investitori. Oni su ukupno iskazali potrebu za oko 25.000 novih izvršilaca. U ovoj fazi se prijavljuju nezaposlena lica. Mi do sada imamo već oko 10.000 nezaposlenih lica, naglasio je Martinović. Dodao je da je to šansa da nezaposleni za 6 mjeseci steknu početno radno iskustvo koje će im biti garancija za dalju karijeru. Naglasio je da se najviše traže ljudi koji bi radili u oblastima informatike, elektrotehnike, mašinstva i građevine, ali i nastavnici matematike, fizike i stranih jezika, kao i da se oblikuju nova zanimanja koja pre 10 godina nisu postojala.